Predsjednik gradskog odbora SDS Banja Luka Predrag Vulin je naveo da je Banja Lučka toplana na ivici opstanka kao i akvanate, da se vodovod zadužuje novim kreditima, čime posljedice nedomaćinskog poslovanja prebacuje na teret građana kroz nova poskupljenja. On tvrdi da je preduzeće Elektrokrajina počelo sa izdavanjem fiktivnih računa nepostojećim korisnicima, čime želi da popravi negativan poslovni bilans, te najavio da će SDS tražiti da se ovo procesuira. Vulin je posebno kritikovao najave zapošljavanja 40 radnika u gradskoj upravi i oko 80 u Elektrokrajini, te smatra da je riječ o stvaranju nove vještačke glasačke mašinerije SNSD-a i njihovih koalicionih partnera. Da vas ne podsjećam na obećanja SNSD-a pred prošle lokalne izbore, gdje su obećavali stvari koje danas građanima Banja Luke izgledaju više nego smiješne. Gradski stadion, koncertnu dvoranu, podzemni prolaz ispod Gospodske ulice, kompletnu rekonstrukciju ulice Kralja Petra I. Karađorđevića, drugu Banjalučku gimnaziju itd. itd. Nikakvih investicija nema, samo pusta obećanja s ciljem pridobijanja glasačke mašinerije i opstanka na vlasti. Imamo najave iz izvora koji su bliski Srpskoj demokratskoj stranci da će do novog talasa zapošljavanja doći u augustu i u septembru mjesecu, pred izbore. Šef tima Banjalučkog SDS-a za izradu izbornog programa Branko Blanuša kaže da je riječ o stranačkim zapošljavanjima. Vidimo da je najavljeno zapošljavanje 80 novih radnika u zavisno preduzeće Elektrokrajina. I to potpisivanje ugovora upravo u sredinom augusta mjeseca. To znači da je to ništa drugo nego zapošljavanje novih glasača za vladajuću strukturu, odnosno za vladajuću stranku SNSD i njihove koalicione partnere na predstojećim izborima. 2006. je broj zaposlenih u Elektrokrajini bio oko 1300. Sada je to 1750, znači oko 450 novozaposlenih. Pred prethodne opšte izbore zaposleno je još 60 novih radnika. Blanuša je dodao da Elektrokrajina duguje 135 milijuna maraka preduzeću Elektroprivreda Republike Srpske.